Zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev nazvao je predsjednicu Gruzije Salome Zurabišvili marionetom koja odbija da prihvati rezultate izbora i, pozivajući na prevrat, ide protiv ustava. Prema njegovom mišljenju, nakon takvih dejstava treba da usledi njeno uklanjanje sa vlasti i hapšenje. Predsjednik marioneta Gruzije odbila je da prihvati rezultate izbora i istupila protiv ustava, pozvavši na prevrat. Uobičajena praksa u ovim slučajevima je uklanjanje sa dužnosti i hapšenje, napisao je Medvedev na svom profilu na engleskom jeziku na društvenoj mreži X. Protest gruzijske opozicije, nezadovoljne rezultatima na proteklim parlamentarnim izborima, održan je u popodnevnim časovima ispred zgrade parlamenta u Tbilisiju. Zurabišvili podržava proevropsku opoziciju i inicirala je ujedinjenje velikih opozicionih partija, iako po ustavu predsjednik mora biti nestranački. Ona je odbila da prizna rezultate proteklih izbora i istakla da su bili potpuno namešteni. U Gruziji su 26. oktobra održani parlamentarni izbori. Prema podacima Centralne izborne komisije, nakon prebrojavanja svih glasačkih listića, pobedila je vladajuća partija Gruzijski san, koja je dobila 53,93% glasova. Također, u parlament ulaze četiri opozicione stranke koje su dobile ukupno 37,78%.